Srećno. Mika! Ajde, Čera, ajde, bravo, žuga, Blažo, ajde! Jajan, širina! Šut! Idemo! Lubino! Ma čisti za djelo jebote Bog! O, ko smo sve. Prva žuga, prva! Idemo vatak! Evo ti kurac! Stoj, stoj! Čisti! Druga žuga, druga! Pa ne, na meni jebat se. Gojman! Idemo! Čut! Alo, Turkova! Brovanije, Turkova, doj, linija! Ne ispadat! Alo! Stoj! Bravo! Dobro. Turko, gramo igra, ko je? Bravo, Pante, bravo. Riba u prostor. Stoj! Marko Iranena! Šut, Birgi! Kje smo novo? Pante, ja stavi! Turko, gdje si stoj! Stojmo! Sam stoj! Ajde! Ja. Rudar Trbovlje. Stoj! Potopen. Čeko za njim!